Kasa gradske opštine Crveni krst naredne godine biće teška 170 miliona dinara. Iako je komunalna infrastruktura prioritet, opština je novac izdvojila i za kulturu i sport, za socijalna davanja, a podržaće i savete građana i zapošljavanje. Mogu da kažem da smo povećali za kulturne manifestacije i sportske manifestacije, gde smo izdvojili 7 miliona i 600 hiljada dinara. Povećali smo i za naša socijalna davanja, negde oko 5 miliona i 600 hiljade dinara. Imaćemo tu stavku u budžetu. 1 miliona i 600 hiljada dinara izdvojili smo za pomoć savetima građana oko održavanja njihovih prostorija. Izdvojili smo 500 hiljada za rodnu ravnopravnost. Izdvojili smo oko 500 hiljada za akcioni plan zapošljavanja. Milutinović najavljuje veliku građevinsku sezonu na teritoriji ove opštine. U budžetu grada je izdvojeno 45 miliona samo za kanalizacione radove i uređenje. 50 miliona je izdvojeno za vodovodne sisteme na teritoriji naše gradske opštine Crveni krst i preko 60 miliona je izdvojeno za uređenje ulica. Od toga 8 ulica biće kompletno asfaltirana, a ostale ulice biće rekonstruisane. Planirani budžet za oko 3% je veći od ovogodišnjeg.